Rode koje su napravile svoje gnezdo u suvom dolu kao domaće silaze i u dvorišta meštana, sakupljaju grančice za svoje gnezdo i vraćaju se u isto. Kao što to uvek i biva, one se u paru vraćaju na istu lokaciju nekoliko godina unazad. Deca su oduševljena ovim prizorom, a nisu imunini stariji. Kažu da su prvi put kada su se rode doselile bili iznenađeni, ali da im je sada to najnormalnija pojava.